povjerenje mora počivati na ljudima. Mi smo ti ljudi od prvog zaposlenog u kliničkom centru pa do šefa države koji moramo povesti računa šta na temelju ovih podviga i novo nabavljenih aparata još možemo da uradimo da bi ljudi više vjerovali u zdravstveni sistem Crne Gore i da bi više vjerovali u kapacitete države Crne Gore u cjelini. Na tom planu želim da vam kažem da ćete imati nepodijeljenu podršku, zdušnu podršku države Crne Gore u cjelini, uključujući i mene sa pozicije predsjednika ove države u narednih 5 godina. Hvala vam na pažnju.